Svim ovim postupanjem koje se tiče načina formiranja izbornih jedinica, HDZ samo demonstrira svoju slabost. I to na dvije razine. Prvo, pokazuje da je u strahu od toga koliko će građana doista glasovati za njega, zato u tajnosti prekrajaju izborne jedinice, umjesto da o njima otvore javni dijalog, a ponajviše dijalog s oporbom. A s druge strane, ovime Andrej Plenković javno demonstrira jedno negativno shvaćanje moći, gdje on ju ne vidi kao upravljanje zajednicom na dobrobit cijele te zajednice, nego isključivo kao demonstraciju sile i snage nad oporbom. I to zapravo govori sve o načinu funkcioniranja njegove vlasti, a čemu će u konačnici presuditi hrvatski građani i čega se i on sam najviše boji, otud i tajenje prekrajanja izbornih jedinica.